Završni turnir Kupa Radivoj Korać bit će održan od 11. do 14. februara u Novom Sadu, saopšteno iz Košarkaškog saveza Srbije. Utakmice će biti odigrane u dvoranama Spensa. Četvrtfinala su na programu u četvrtak 11. februara, petak će biti slobodan dan, a polufinalni mečevi i finale na rasporedu su u subotu i nedelju 13. i 14. februara. Za trofej će se boriti pet ekipa iz ABA lige, Partizan, Crvena zvezda, FNP, Mega i Borac, zatim Vojvodina i Radnički kao finalisti i drugog stepena Kupa Košarkaškog saveza Srbije i Zemunska mladost koja je bila prvo plasirana na kraju prvog dela takmičenja u Košarkaškoj ligi Srbije. Utakmice na Spensu će zbog situacije sa pandemijom biti odigrane bez prisustva publike.